Asfalterski radovi u ulici 8. mart završeni su danas i ova veoma frekventna ulica zasijala posebnim i novim sjajem. U ovoj ulici urađena je kompletna rekonstrukcija dotrajale vodovodne i kanalizacione mreže, a onda je stavljen nov sloj najkvalitetnijeg asfalta, prvi put posle 40 godina, kako kažu stanovnici ove ulice, jedna od najstarijih u Novom Pazaru.